Poštovani gledatelji, ostajemo u Zenici i kod naše kolege Amira Džidića koji ovoga jutra govori o zanimljivom projektu koji su pokrenuli mladi ljudi iz Zenice. Zove se Zvučna mapa Balkana. O čemu se tačno radi u narednim minutama reći će nam kolega Amir Džidić koji ima svog sagovornika. Amire, dobro jutro. Dobro vam jutro. Nalazimo se u udruženju Naša djeca i u nastavku donosimo pojedinosti jednom jako, jako interesantnom projektu kojeg su mladi ljudi grada Zenice pokrenuli i nadamo se da će ga uspješno realizirati. Radi se o zvučnoj mapi Balkana, projektu koji jedini se realizira na području Zenice u našoj Bosni i Hercegovini. Sa mnom u društvu je Aldin Vrškić, rukovodac ovog projekta kojeg na početku pitamo. Dakle, osnovne pojedinosti vezano za zvučnu mapu Balkana u Zenici. Dakle, zvučna mapa Balkana, na ovu ideju smo mi došli prije 3-4 godine kada smo surađivali sa našim kolegama iz Beograda, Tačka komunikacije, i oni su već 2013. uradili zvučnu mapu Beograda koja je bila prva na Balkanu. Nama je ta priča nekako bila zanimljiva i 2017. godine smo aplicirali kod Western Balkan fondacije. Dobili smo sredstva da, ajmo reći, repliciramo tu mapu u još 3 grada. To su Pančevo, Prilep i Zenica, dakle Makedonija, Srbija i Bosna i Hercegovina. I, dakle, zvučna mapa Balkana je online. Napokon smo realizovali projekat koji treba duže od godinu dana. Zenica je prvi grad i ono što je važno napomenuti da je u stvari pilot projekat. I vjerujemo da će ova zvučna mapa biti prva, ali ne jedina u Bosni i Hercegovini, da će u narednom periodu i da se širimo na druge gradove. Sad molim da nam pojasni šta zapravo to znači konkretno, šta podrazumijeva ovaj projekt? Pa, dakle, mi smo u ovom projektu održali 2 treninga, jedan u Beogradu, gdje smo teoretski mi se upoznali zapravo šta je ta zvučna mapa i tehnička obrada upravo u ovom našem studiju gdje su kolege iz Makedonije i Srbije došle, gdje smo mi pripremili te tačke. Šta zapravo te tačke? To su usmena predanja o našim gradovima, dakle to mogu biti historijski fakti, anegdote ili neke zanimljive činjenice. Tako u Zenici trenutno imamo 8 tačaka, bit će između 15 i 20. I ono što je važno, sve ove tačke su namijenjene mladim ljudima. Zašto smo se odlučili na taj način rada? Pa recimo u razgovor kako radimo direktno s mladim ljudima kada putuju po regionu, većinu informacija oni kupe sa interneta, Wikipedia, koji baš i nisu najprovjerenije informacije, no kada dođu u taj grad, totalno dočeka druga realnost. Zbog toga smo odlučili nekako da napravimo tu omladinsku platformu gdje oni mogu otići na stranicu i recimo kada dođu u Zenicu imaju priču o legendu o Kamenom mostu, šta se dešavalo u našem parku, ali i historijske fakte o Hadži Masića kući recimo ili o određenim kafanama gdje se zbivali razni događaj. To sam htio da pitam, dakle koje su to tačke, evo pored tih koje je sad pomenuo, odabrane u Zenici? Dakle, trenutno završavamo još Vranduk, Bosansko narodno pozorište i Gradski muzej. Imamo naravno naš stadion Bilno polje i vjerujem da ćemo imati još u planu da su radila Mela Papina. Dakle, imamo anegdote iz parka fana lokalnih, imamo anegdote iz parkova, historijske fakte, tako da je nekako izmiješano je sve i vjerujem da najbolje bilo da vaš gledatelj posjeti zvučna mapa balkana.com web stranicu i da zapravo preslušaju sve te tačke. Ono što ćete pitati jeste svakako, dakle, da li ste imali podršku u realizaciji ovoga projekta, s obzirom da je, ne samo zato što je nešto novo, nego zaista iziskuje određene i financijska izdvajanja. Pa, dakle, ovaj projekat je podržan od Western Balkan fondacije i pored toga svi su nam zaista izašli u susret jer smo se obratili članovima univerziteta u Zenici, obratili smo se i upravnicima javnih preduzeća o kojim smo tačkama radili i svi su bili oduševljeni ovom idejom. U narednom periodu planiramo da naše tačke u saradnji sa gradom ozvaničimo, odnosno da postavimo na te tačke link za našu stranicu, tako da kogod bude blizin te tačke moće da vidi da direktno sa mobitelom preko QR koda pristupi našoj stranici, čime bi još više popularizovao ovu priču. Eto, šta mogu vam reći, šta dalje? Šta dalje? Dakle, plan nam je da se širimo. Ovo je pilot projekat i zaista nam je drago da je dosta ljudi jednostavno se zainteresovalo za ovo. Dobijamo mailove od raznih ljudi kako da nam se priključi, šta dalje. Dakle, planiram da ovaj projekat radimo u drugim gradovima i da napokon završimo Zenicu, da imamo između 15 i 20 tačaka.
Hvala lijepo, želim vam puno sreće. Hvala vama. Čuli smo dakle što kažu mladi ljudi grada Zenice, jedna super, super pozitivna priča, super pozitivna ideja i zanati se da će se ova priča Zenice širiti dakle širom Bosne i Hercegovine. Toliko za ovo naše uključenje za emisiju Jutro za sve. Sarajevo.